Dok se čeka da Evropska unija da precizniju informaciju u vezi sa izgledom i načinom izdavanja digitalnih sertifikata o vakcinaciji, resorna ministarka Tatjana Matić poručuje da je naša zemlja već spremna za taj proces. Ona naglašava da digitalni sertifikat nije COVID pasoš. Digitalni sertifikat o vakcinaciji je zapravo digitalni sertifikat koji govori kada ste vakcinisani, ili ste preležali ili ste uradili PCR test i negativni ste. Naravno da je suština u tome da to bude jedna aplikacija koja je pre svega, tu naravno moraju proći određene provere, autentifikacije. Ministarka Matić napominje da su mnoge zemlje zainteresovane za pregovore sa Srbijom u vezi sa digitalnim sertifikatima, a među njima su Izrael, Slovenija i Grčka. Mi razgovaramo sa kolegama iz Grčkog ministarstva turizma, konkretno i sa ministrom turizma koji je najavio posetu Beogradu za nedelju, poslednju nedelju marta, početak aprila. I pregovaramo upravo o međusobnom priznavanju digitalnih sertifikata o vakcinaciji. Dakle, mi jesmo u toj grupi, počeli smo te razgovore, evo, kaže, više od mjesec i po dana. I ono što jeste zaista važno i ohrabrujuće jeste činjenica da Grčka se sprema za sezonu, računaju na naše turiste. I nacionalna aviokompanija spremna je za uvođenje digitalnih COVID dokumenata. U saradnji sa Međunarodnom asocijacijom za vazdušni saobraćaj početkom aprila, Air Srbija će početi testiranje takozvanog JATA digitalnog pasoša, odnosno mobilne aplikacije koja će putnicima pomoći da lako i bezbedno organizuju putovanje u skladu sa zahtjevima država oko testiranja na COVID-19 ili vakcinacije.